Sura 78. An-Naba. Vijest. Meka. 40 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilostog. Amma yatasaalun. O čemu oni jedni druge pitaju? Anin nabail azim. O vijesti velikoj. Alladhi hum fihi muhtalifun. O kojoj oni različita mišljenja imaju. Kalla sayalamun. To nije dobro. Oni će saznati sigurno. Thumma kalla sayalamun. I još jednom. To nije dobro. Oni će saznati sigurno. Alam naj'alil arda mihada. Zar zemlju posteljom nismo učinili? Wal jibala awtada. I planine stupovima. Wa khalaqnakum azwaja. I vas kao parove stvorili. Wa ja'alna nawmakum subata. I san vaš počinikom učinili. Wa ja'alna al-layla libasa. I noć pokrivačem dali. Wa ja'alna an-nahara ma'asha. I dan za privređivanje odredili. Wa banayna fawqakum sab'an shidada. I iznad vas 7 silnih sazdali. Wa ja'alna sirajan wahhaja. I svjetiljku plamteću postavili. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an tajjaja. Mi iz oblaka vodu obilno spuštamo. Linukhrija bihi habban wa nabata. I činimo da uz njenu pomoć raste žito i bilje. Wa jannatin alfafa. I bakšće guste. Inna yawmal fasli kana miqata. Dan sudnji je zaista već određen. Yawma yunfakhu fis-suri fata'tuna afwaja. Dan kada će se u rog puhnuti, pa ćete vi sve skupina po skupina dolaziti. Wa futihati as-sama'u fa kanat abwaba. I nebo će se otvoriti i mnogo kapija imati. I planine će se zdrobiti i priviđenje će biti. Džehennem će zasjeda postati. Qalina ma'aba. Nasilnicima mjesto povratka. Labithina fiha ahqaba. U kome će zauvijek ostati. La yazuquna fiha bardan wa la sharaba. U njemu svježine neće osjetiti ni pića okusiti. Illa hamiman wa gassaqa. Osim prele vode i kapljevine. Jazaa'an wifaqa. Kazne prikladne. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Oni nisu očekivali da će račun polagati. Wa kazzabu bi ajatina kizzaba. I dokaze naše su pretjerano poricali. A mi smo sve pobrojali i zapisali. Pa trpite, mučenje ćemo vam sve gorim učiniti. Inna lil mut takina mafada. A onima koji su se Allaha bojali, željeće se ostvariti. Adaika wa a'naba. Bašće i vinogradi.
وكواعب أترابا i djevojke mlade godina istih وكأسا دهاقا i pehari puni لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا tamo prazne besjede i neistinu neće slušati جزاء من ربك عطاء حسابا gospodar tvoj će ih darom obilnim nagraditi رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا gospodar nebesa i zemlje i onoga što je između njih, milostivi, kome neće smjeti niko prvi riječ prosporiti. Jaume jakumu ruhu wal melaikatu safan la jatakallamuna illa man azina lahu rahmanu wa kala sawaba. Na dan kada Džibril i Meleki budu u redove poredani, kada će samo onaj kome milostivi dozvoli govoriti, a istinu će reći. Zalika l'jaumul haqqu faman sa'a stahada ila rabbihi ma'aba. To je neizbježan dan, pa ko hoće, gospodaru svome će kao utočištu poći. Inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laytani kuntu turaba. Mi vas na skoru patnju upozoravamo. Na dan u kome će čovjek djela ruku svojih vidjeti, a nevjernik uzviknuti da sam Bog do zemlja ostao.